U hotelu Hilton u Kijevu pronađeno je telo atašea ambasade SAD-a. Javio je ukrajinski portal strana, pozivajući se na izvore iz pravosudnih organa. Juče oko 11 časova u hotelskoj sobi pronađeno je telo atašea ambasade SAD-a. Na telu nisu pronađeni tragovi nasilja. Ime atašea nije navedeno. Kijevski portal navodi da je diplomata u Ukrajinu stigao 15. juna. Prema medicinskim podacima koje je izdala američka ambasada, muškarac je imao visok nivo holesterola u krvi. Pritisnite subscribe ili pratite.